ušao je u jednu od njih koja je pripadala Simonu i zamolio ga da otisne malo lađicu od obale. Onda je seo u lađicu i poučavao narod. Luka 5.3. Isus je ušao u Petrov čamac. On nije zatražio da uđe u njega, niti je ispunio neki formular ili zatražio dozvolu. On je jednostavno ušao u čamac i zamolio da ga malo odmaknu od obale i počeo je da propoveda. Da li znate da Isus to može da uradi? Sve lađe pripadaju Hristu. Tvoja lađa je mesto gdje provodiš vreme, tvoje radno mesto, tvoj dom i sve ono gdje živiš svoj život. Možda taksi kojeg voziš, tvoja zubarska ordinacija, porodica koju hraniš i voziš i o kojoj se brineš, to je tvoja lađica. Isus dolazi, tapše nas po ramenu i podsjeća nas. Hej, ti voziš moj kamion. Ti radiš na mom radnom mestu. Ti služiš na mom bolničkom odjeljenju. Svima nama Isus kaže, tvoj posao je moj posao. Nadam se da razumete ovo. Tvoja lađica pripada Hristu. Razmisli zato da li postoji bilo šta u tvom životu, a da to nije u potpunosti njegovo.